Stoiš i sam sam, ne daj izvan pa
Sina Tvog i Svetog Duha Tvog, stavljam ruku svoju na sluškinju Tvoju, anđelu, koja se udostojala pribrana svetom imenu Tvome, sačuo pod okriljem krila Tvojih, udaljenu staru prelest, ispunio verom u Tebe, nadom i ljubavlju, da bi shvatio da si Ti jedini istiniti Bog, jedinorodni Tvoj Sin, Gospod naš Isus Hristos i Sveti Duh Tvoj, daj da kod Isima zapovestima Tvojim ispunio što je Te i povolje, reko što je to čini, bit će živ tome, zapiši u knjizi života Tvoga i prisjedini stadu nasljeđa Tvoga, da se u njoj proslavi sveto ime Tvoje, i ljubljeno Sina Tvog Gospoda našeg Isusa Hrista i životu na Duha Tvog, nego oči Tvoje gledu na njim milostivi, još i gleda čuo glas molitve njeno, odgleda delima ruke njenih i svom rodu njenom, da bi se ispovedala te pomožavajući slavići Tvoje veliko izvišenje ime i hvalite stavno sve dane života svoga, te to je sve svoje nebeske, i Tvoje slavo, Otce i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i uvek, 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 Gospodu se pomolimo, Gospod se vode, Bože izvedi pro cijelju svaku bolu za svaku nemoć, pogleda na slušnju Tvoj ispita i pronađe, da gnanje sva delovanja djavola, zavreti nečistim dusim i starih i očisti dela ruku Tvoj silne desno se satre satrom pod moginjenu usporom i daje pobedu nad njim i nad nečistim dusima njegove, da mi se dobiše milost u Tebe do sola besmrtnih i nebo sitani Tvoje Tebe slavu uznala, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i uvek ove vekova. Amin. Gospodu se pomolimo, Gospodi pomilu. Tome je popodobio dao svim vas večnoga života, zatim kada je grehom otpadi ga nisi prezrao, nego si učovečenje Hriste Tvogu izdroju spasenja sveta, ti sam je ostvorenje Tvoje izbaviš od robanja djavolu, vrime nada vas u carstvo Tvoje, otvore očima njeno, da bi svetlost evanđelja Tvoga sila u njoj pridružio u njenom anđela svetu, koji će izbaviti svake napasti i ražije, od susreta djavolima, demona, podnog, jedmaštanja zla i istređenje svako zlog i nečistog duha skriveno i uđeždeno u srcu njeno. Isređen svako zlog i nečistog duha skrivenog i ugnježdenog u srcu njeno. Isređen svako zlog i nečistog duha skrivenog i ugnježdenog u srcu njeno. Duha prevare, duha zlobe, duha idolopoklonstva i svako vrsta lakonstva, duha laži i svake nečistote stvarane po nagovoru đavola i učine razum i jagnitu svetoga sada Hrista Tvoga, čestim članom crkve Tvoje, sasudom, osvećeni ćerko, svetlosti i naslicu carstva Tvoga, da je poživeš i po zapovesti, na Tvoj sačuvaš i pečat nepovređeni, očuvaš i rizu, upravljena dobila blaženstvo svetih u carstvu Tvome, blagodaću i milosrđem i čoveko ljubljem, jedinorodno Sina Tvog sa kojim si blagosloven sa presvetim i blagim i životvornim Tvojim duhom sada i uvek ove vekova. Amin. Se vas dvoje obrinite prema zahradu, da molim da i kume bi odgovarati umjesto deteta sada. Odričeš li se Satan i svih dela njegovih i svih anđela njegovih i svako služe njemu i sve gordosti njegove? Recite, odričem se. Odričeš li se Satan i svih dela njegovih i svih anđela njegovih i svako služe njemu i sve gordosti? Odričeš li se Satan i svih dela njegovih i svih anđela njegovih i svako služe njemu i sve gordost na njegovu? Jesi li se odrekao Satane? Odrekao sam se. I duni i pljuni na njegu, ispred sebe. Hvala, dunite, pljunite i desne noge. Hvala što krenete na istinu prema daru. Sjedinjuješ li se sa Hristom? Recite, sjedinjuješ li se. Sjedinjuješ li se sa Hristom? Sjedinjuješ li se sa Hristom? Jesi li se sjedinio sa Hristom? Sjedinio sam se. I veruješ u njega? Verujem u njega kao cara i Boga. Verujem u njega kao cara i Boga. Saslušajte pažljivo ispovedu. Simo vere, verujem u jednoga Boga, Oca svedržitelja, tvorca neba i zemlje, svega vidljivog i nevidljivog. I u jednoga Gospoda Isusa Hrista, Sina Božijeg, jedinorodnog od Oca rođenog pre svih vekova. Svetlost od svetlosti, Boga istinitog od Boga istinitog, rođenog, nestvorenog, jednoslušnog Otcu kroz koga je sve postalo, koji radi nas ljudi, radi našega spasenja, sišao s nebesa i uoplotio se Duha Svetoga i Marije Djeve i postao čovek, i koji je raspet za nas u vreme Pontija Pilata i strada je bio pogreben, i koji je vaskrsao treći dan po pismu, i koji se vazao na nebesa i sedi sa desne strane Otca, i koji će opet doći sa slavom da sudi živima i mrtvima, njegovom carstvu neće biti kraja. I u Duha Svetog je Gospoda životvorno koje od Oca ishodi, koji se sa Otcem i Sinom zajedno poštuje i zajedno se slavi, koji je govorio kroz proroke. U jednu svetu, sabornu i apostolsku crkvu, ispovedam jedno krštenje za oproštenje grehova, čekam vaskrsenje mrtvih i život budućeg veka. Amin. Blagoslovim Bogu i pođe se svi ljudi spasili od nepoznanja istine sada i uvek ove vekova. Gospodu se pomolimo. Gospodi promilu. Daru Gospode Bože naš prizovi stuškinu Tvoju anđelu, Tvoje sveto prosvećenje, udostave velike blagoti sveto krštenja Tvog, oslobodi je večnost i obnovi na život večni, ispuni se na svetoga duha Tvoga radi sjedinjenja sa Hristom Tvojim,
da ne bude više čedo telo, nego čedo carstva Tvoga, blagovoljenjem i blagodeći jedinorodno Sina Tvog, sa kojim si blagosloven sa presvetim i blagim i životvornim Tvojim duhom, sada i uvek i u vekove vekova. Blagosloveno carstvo, Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek ove vekova. Amin. U miru Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Za višnji mir i spasenje duše naše, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Za mir svega sveta, za nepokolebljivu sveti Boži crkav i sjedinjenju svih, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Za ovaj sveti hram i za ovaj koji sa verom po Božuš i strahom Božim ulaz u njega, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Za preosvećenog episkopa našeg Častno prezviterstvo u Hristu Đakonstvo, za sav klir i verni narod, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Za sve blagočestive i pravoslavne krišćane, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Da se osveti voda ova silom i dejstvom i silaskom svetoga duha, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Da se pošalje blagot i skupljenje, blagostoj Jordana, Gospodu se pomolimo. Štastvene Trojice, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Da se prosvetimo svetlošću poznanja i pobožnosti silaskom Svetoga Duha, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Da bude vodama nad nami svako napada vidljivih i nevidljivih neprijatelja, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Da krštava nam njoj bude dostane neprozvod carstva, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Za ono koji sada pristupa svetom posvećenju za spasenje njeno, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Da se ona pokaže kći svetlosti nas i za večni dobara, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Da ona postane saučesnik i zajedničar smrti i vaskrsenje Hrista Boga naše, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Da ona sačuva da će krštenje i zalog duha neupeljeni i besprekorni za strašni dan Hrista Boga naše, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Da je voda ovog bude banja ponovno rođenje na otpuštenje grehu i odeće neprolaznosti, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Da Gospod Bog usliši glas moljenja naše, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Da se i ona im izbavi od svake nevolje, gneva, opasnosti i nužde, Gospodu se pomolimo. Gospodi pomiluj. Zaštiti, spasi, pomiluj, sačuvaj nas Bože, blagodaću Tvojo. Gospodi pomiluj. Pomenuši presvetu, prečistu, preblagoslovenu, slavnu vladičicu našu Bogorodicu i prisnu Djevu Mariju sa svima svetima, sami sebi jedni drugi, sa život svoj Hristu Bogu predajmo. Gospodi. Veliki si Gospodi, čudo se su dela Tvoje nikakve reči ni u stanju da opeva čudesa Tvoja. Amin. Veliki si Gospodi, čudo se su dela Tvoje nikakve reči ni u stanju da opeva čudesa Tvoja. Amin. Veliki si Gospodi, čudo se su dela Tvoje nikakve reči ni u stanju da opeva čudesa Tvoja. Amin. Jer si Ti voljom svojom primio sve iz nebiće, u biće svojom moćem držaš stvari, svom promislom upravljaš svetom. Ti si o četiri stihe sačinio tvorevinu. Sa četiri doba venču si godišnji krug, pretom drši se umne sile, tebe peva sunce, tebe slavi mesec, tebe su prisutne zvezde, tebe služe svetlost, od tebe trepte bezdan i tebe služi izvor. Ti si rast prostor nebo kao kožu, ti si očvrstio zemlju na vodama, ti si ogradio more peskom, ti si razdvojio vazu za tisan, tebe služi anđelske sile, tebe se klanju horove arhanđela mnogo, oki hirovimi, šestokrili serafimi, stojeći onako gledeći pokrivi se strahom od nepristupne slave tvoje ti, dakle, Bog budući bezgranični, bespočetni, nizrecivi, dođe na zemlju uzeći oblače sluge, postoje čovjeka i drugi ljudi. Jer zbog samilosti i milosrđa svoga gospodaru nisi mogao gledati da đavo muči ljudski rod, već si došao i spasao si nas. Ispovedamo blagodat, propovedamo milost i tajemo dobročinstva, ti si rod ljudski oslobodio, ti si rođenjem svojim osvetio utrebu i djeve, zvatavar veliče tebe koji si nam se javio. Jer si se ti Bože naš na zemlji javio se ljudima poživio, ti si jordansku vodu osvetio. Poslaš iz neba svetoga duha tvog i razmrskao si glavi zmija koja su se tamo gnezdile. Stoga ti sam čovjek oljubivi care, dođi sa silosom svetoga duha tvoga i sveti vodu ovu. Amin. Stoga ti sam čovjek oljubivi care, dođi sa silosom svetoga duha tvoga i sveti vodu ovu. Amin. Stoga ti sam čovjek oljubivi care, dođi sa silosom svetoga duha tvoga i sveti vodu ovu. Amin. I daju blagodat iskupljenje, blagost Jordanu, čim izvorom netruležnosti, darom osvećenja, otpuštenjem grehova, isceljenjem neduga, pogibijem demona, nepristupnim neprijateljskim silama, ispunjenom anđelske moći, neka beže od nje one koji napadaju stvorenje Tvoje ime, Tvoje Gospode, divni, slavni, strašni neprijateljima, mi prizvasmo, neka se po znakom krsta Tvoga satru se neprijateljske sile, neka se po znakom krsta Tvoga satru se neprijateljske sile, neka se po znakom krsta Tvoga satru se neprijateljske sile.
Molimo ti se, Gospode, neka ostup od nas sa vazdušnim mračnom priviđenje, neka se ne sakrije u ovoj vodi demon mračni i neka ne siđe sa krštavanim dozde kao navodi pomračenje pomislima i drž razuma, nego ti, Gospodaru, svih pokaže u vodu, vodom iskupljenja, vodom osvećenja, očišćenjem tela i duha, oslobođenjem okova, oproštenjem sagrešenja, prosvjeđenjem duša, banjom ponovno rođenja, obnovljenjem duha, darom usinovljenja, odećom netruležnosti i izvorom života. Jer si ti, Gospode, rekao, umiti si čisti, budite uklonite lukavstva iz duša, vaši ti si nam darao sviše ponovno rođenje vodom i duhom. Stoga javi se, Gospode, na vode, ovaj dade se krštava na njoj preobrazi, da bi odbacila staroga čovjeka koji se raspada u željama varljivim i obukla su novog koji se obnovlja po liku onoga koji ga je sazdao, da bi upodobivši smrt tvoje krštenje postala i zajednica tvoga vaskrsenja i da sačuvaši dar svetoga duha tvog i množiši zalog blagodi dobe počast višnjega zvanja i bude obrana među prvorodne zapisane na nebesima. U tebi, Bogu i Gospodu našem Isusu Hristu, jer tebi priliči i slava, moć, čast i obožavanje, zajedno sa bespočetnim tvojim ocem i sa presvetim i blagim i životvornim tvojim duhom, sada i u vek, ove vekova. Amin. Mir svima. Daru Gospode Bože Taca, naši ti si onemu novu kočegu postao golubicu koju u ustima imala masternovu graničicu, znamenje pomirenja i spasenja od potopa, i ti mi su napredao prastipu tajne blagodati ti si masternim podpodario za završen sveti tvoji tajni, pomoću koju si onom zakonu duhom svetim ispunio, i ono blagoti usavršavaš ti sam blagoslovio ovaj jeli silom i dejstvom i silaskom svetoga duha tvog, da bi obio pomazanje netruležnosti, oružje, pravda, obnovljenje duši i tela, prognanje svake đavolske delatnosti i oslobođenju si zala onima koji se verom pomazu njim ili kuša njegu slavu tvoju, jedinorodno Sina tvog i presvetog i blagu i životvornog duha tvog, sada i uvek ove vekova. Amin. Pazimo. Aleluja, aleluja. Svakoga čovjeka ko dolazi na svijet, sada i uvek, ove vekova. Amin. Spustite se od golokopice. Pokazuje se sluškinja Božja, anđela, ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Na iseljenje duši i tela, na čuvanje vere, ruke tvoje stvoriše mi i sazdaše me. Da hodi putem zapovesti tvojih. Ništa ne voli. Krštava se sluškinja Božja, anđela, u ime Oca, amin, i Sina, amin. Svetoga Duha, amin, sada i uvek, ove vekova. Amin. Obrišemo kosticu. Oblači se sluškinja Božja, anđela, odeću pravde, ime Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek, ove vekova. Amin. Odeću mi podari svetlosti, ti koji se odeva svetlošću kao haljinom, mnogo milosti. Se pomolimo. Blagoslovim si, Gospode, Bože svedržitelj izvora dobara, sunce pravde koji se onim u tami zasijao svetlo spasenja, koje vam jedinorodno Sine tvog i Boga naše i koji si nama nedostojnima darova, blažno očišćenju, svetom krštenju, božanstveno svećenju, životvornom pomazanju. Ti si sada blagoizvolo da na novo rodiš vodom i duhom sluškinju tvoj novo prosvećenju i daruješ oprošte boljnih i nevoljnih grehova. Ti sam Gospodar, milosredni svet, caru, darunju je peča dara svetog i svemoćnog Božavnog duha Tvoga i pričeći svetoga tela i časne krvi Hrista Tvoga, sačuj u tom osvećenju
učvrsti u pravoslavnoj veri izbavne častog i si zamki njegovih i spasano se strahu tvojim sačuči stoti pravdi dušu njenu, da bi svakom delu i reču gađu da je postala kći i nasljednica nebeskog carstva tvoga. Jer si ti Bog naš, Bog koji miluj spasav i tebi slavu uznosimo, Otcu i Sinu i Svetom i Duhu, sada i uvek, vekova. Amin. Kumlika kaže peča dara Duha Svetoga, na svakom pomazivanju odgovarajte amin. Pečat dara Duha Svetoga, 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 pečat dara Duha Svetoga. Znači kako ovo lepo miriš. Sad idemo 30 toka s točnicu. Ide prvo kup, onda bi se da posle treće roko da stavite kao sam. Sada. Je li si opisa, gde si pesja, opisa, oblepa pesja, smatrajte sebe da ste mrtvi grehu, a živi Bogu Hristu.